Dobro vam večer, ja sam Aida Spahić. U večerašnjem dnevniku donosimo. Oslobađajuća presuda za prikrivanje dokaza o smrti Dženana Menića. Slijede žalbe. Beograd prvi službeni put nakon preuzimanja dužnosti. Dodik i Cvijanović u posjeti srbijanskom predsjedniku Aleksandru Vučiću. Teške borbe u Donjecku, Rusi granatiraju oslobođeni Herson. Vrijeme praznika se bliži. Provjerili smo kako se Mostarci i Mostarke spremaju za advent. Sud Bosne i Hercegovine nepravosnažno je oslobodio Zijada Mutapa i druge optužene za prikrivanje dokaza o stradanju Dženana Memića. Oslobođeni su Alisa Ramić, koja je bila u društvu Memića kada je stradao, pripadnici policijskih struktura u Sarajevu i radnik jednog hotela. U obrazloženju se navodi da nema dokaza da su pripadali organiziranoj kriminalnoj grupi koja je ometala istragu o smrti mladića, te da nisu mogli biti osuđeni bez presude u drugom slučaju koji se vodi zbog sumnje u ubistvu mladića Dženana, koje tužilaštvo Bosne i Hercegovine još istražuje. Niko od optuženih nije kriv. Imali smo pred sobom optužnicu koja je nastala iz istrage o istrazi koja još uvijek nije okončana. Takav slučaj nije zabilježen u sudskoj praksi, bar nama nije bilo poznato. Ova činjenica objašnjava sve teškoće sa kojima su se u ovom predmetu suočili i tužioci i sud. Porodica Memić napustila je sudnicu. Ispred suda građani protestovali su nezadovoljni presudom. Ubice! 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 Ja sam babin sin jedinac, mater svima, kogod i šta god pokuša. Još jedno, mater svima, kogod i šta god pokuša. Nisam se razočarao, nije ovo prvi put sudu Bosne i Hercegovine da oslobađa optužene. Teško se njima za ovoliku nepravdu. Sedam godina crkavamo da dođemo do pravde. Dokazi su tu. Nisu mediji prenosili, nisu to njihove želje. To su dokazi. Ovi ljudi su tu zato što postoje dokazi protiv njih. Ali dok je nepravedni sudija i onih korumpiranih i nesposobnih i podobnih, evo ovako će nam svima biti. Ide istraga dalje, sigurno. Neću ni ja stati, ni Ifet, ni Arijana. Neće svi ovi građani koji su došli. Advokat Ifet Feraget je svjestan da je ova borba mukotrpna i dugotrajna. 7 godina dokazivanja, kaže, mora dovesti do pravde. Dakle, ja odgovorno tvrdim, a dokazi to potvrđuju, da je Dženan Memić tu noć ubijen otprilike u 15 do 10. Vrijeme koje je proteklo do izmišljene saobraćajne nesreće je vrijeme koje je iskorišteno za montiranje saobraćajne nesreće. Davor Dragičević, otac ubijenog Davida, kaže da neće dozvoliti da doživi ovo što je danas Muris doživio. Kaže, uzima pravdu u svoje ruke. Ja, Davor Dragičević, sad pred punom odgovornošću, staložem, vam govorim, ja ovakav dan neću dozvoliti. Ja, ako budem dozvolio, ja odu u grob. Nema više šta reći. Zapamtite sad, jednom za sva vremena, ovakav dan, ja, David, neće, ja odu u Austriju kod njega. Među ljudima koji podržavaju Muriza je i Amer Agić, otac nastradale studentice Selme Agić. I sam je, kaže, u slučaju koji je bio potpuno čist, morao dokazivati pravdu. Nema ovdje ni sudstva, ni pravosuđa, ni vidjeli ste, morao sam da iđem, nisam mogao da slušam sudiju Peća šta priča. Znači, to su gluposti koje on priča, ali Bože moj, mi moramo to izdržati i mi ćemo tako ovdje izdržati. Ovo je prvostepena presuda. Advokati će podnijeti žalbu na oslobađajuću presudu. Podsjećamo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je ranije u slučaju Memić pokrenulo istragu protiv nekoliko osoba za krivično djelo ubistvo i pomaganje počinitelju nakon krivičnog djela. Na izricanje presude došli su brojni građani širom Bosne i Hercegovine, među njima i Svetomir Lazarević iz Bijeljine, koji je ogorčen na presudu, ali i pravosudni sistem. Došao sam da podržim i nadao se istini i pravdi da izdokazati nešto i postići na ovom sudu. Međutim, od ovog nema ništa ljudi. Još nam je ostalo, sve su do sada lagali, još treba sam da kažu
da je Dženan sam sebe ubio i da više nema suđenja. Sam je to nama još ostao lažu. Više ne može ništa lažu. A mi slušamo, trpimo. Ljudi moji, pa ovo je kraj svijeta što mi imamo u ovoj državi. U ovoj državi našoj. Nažalost, lijepoj Bosni i Hercegovini imamo to. Da nam sudije, vrhovne sudije, lažu u oči nas, da nas gledaju da lažu takve stvari. Znači da lažu i što je dokazao vas lažu. Rekao sam, ponavljam, još treba sam da kažu, on je sam sebe ubio, nemojte više dolaziti na suđenje. Odluci suda da oslobodi osumnjičene u slučaju Mutap i drugi razgovaramo i u specijalu o kanala od 19 sati i 20 minuta. Gosti su dva oca, Muriz Memić i Davor Dragičević. Specijal uređuje i vodi Kenan Ćosić. Naši gosti večeras, dva oca, Muriz Memić, otac stradalog Dženana Memića i Davor Dragičević, otac stradalog Davida Dragičevića. Vjerujte, bliži se taj dan. Ja, poražen sa ovog svijeta, neću otići. Recite, obustavite istinu. Vratite meni Davidove stvari. Ja vrlo dobro znam šta, kako i kad. Da je, na primjer, nelogično da se hitna zaustavi. Ko će hitno zaustaviti? Putanja, kretanja, te hitne. Ja sam ipak vrhovni sudija. Ja ću ovo završiti kako ja hoću. Iako je ranije ovog mjeseca bilo najavljeno da će se na redovnom sastanku Komiteta za vanjske poslove Europskog parlamenta održati saslušanje visokog predstavnika Kristijana Šmita, to se ipak neće desiti. Komitet će sastanak održati iza zatvorenih vrata 30. novembra i 1. decembra te razmijeniti mišljenja sa specijalnim predstavnikom za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom te sa komesarom za proširenje Evropske unije Oliverom Varheljem. Varhelji će iduće sedmice posjetiti Bosnu i Hercegovinu kako bi sa domaćim zvaničnicima razgovarao o narednim koracima na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Prvi put pa Beograd. Bila je to službena posjeta predsjedavajuće predsjedništva Željke Cvijanović i predsjednika RS-a Milorada Dodika, koji su iskoristili da razgovaraju s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Teme razgovora bile su projekti na kojima Srbija i BiH entitet Republika Srpska rade zajedno, ali i jačanje integracije RS-a i Srbije kroz zajednički program. Dodik nije propustio priliku da govori i o pritisku međunarodne zajednice. Problemima koji blokada koji se najčešće dešavaju iz političkog Sarajeva za sve projekte, tako da smo mi blokirani u pogledu projekata Bugbijela, aerodrom Trebinje, gasovod koji treba da ide prema Banja Luci. Sve su to kapitalni objekti infrastrukturni za Republiku Srpsku. Treba razriješiti mnoga pitanja i mnoge dileme. S obzirom na opterećenja koja prate i Srbiju, ali opterećenja koja prate i Republiku Srpsku, pa konačno reću i BiH koja mora da izađe iz tog svog okvira u kojem se sada nalazi, da će nam trebati puno napora i puno podrške, zahvalnosti vama predsjedniče, ali isto tako i Srbiji, institucijama Srbije koje su evo pouzdano stajale kao važan partner za sve naše strateške projekte. Mi što se Bosni i Hercegovine tiče imamo sve veću trgovinsku razmenu, i mi uvozimo sve veći deo sirovina iz Bosne i Hercegovine. Ta razmena je na nivou prvih 9 mjeseci oko 2,3 milijarde. Bosna i Hercegovina je šesti spoljno-trgovinski partner Republici Srbiji. Mislim da se mi približavamo tome da uskoro budemo broj jedan partner Bosni i Hercegovini. U nastavku dnevnika ćemo o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Irfan Čengić je naš gost, zastupnik SDP-a u kantonalnoj skupštini. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Prije nego što počnemo govoriti o politici, hajde da se dotaknemo vijesti dana. Danas ove presude Memić, znači jeste li iznenađeni ovim što se danas desilo u sudu Bosne i Hercegovine? Pa rekao bih da ja sam iznenađen da odavno nemam povjerenja u naše sudstvo i naš dakle, pravosudni sistem. Nažalost, i u ovom slučaju koji je budno praćen od javnosti, pod pažnjom javnosti, ponovo se dokazalo da ne možemo vjerovati našem pravosudnom sistemu u svakom pogledu.
Evo, trojka je na vlasti u kantonu Sarajevo. Čini se da će to tako ostati u naredne 4 godine. Je li se moglo više uraditi u ovom predmetu? Pa dakle, ne može izvršna vlast više uraditi u predmetu. Ono što smo mi trudili se jeste da damo sve što više prostora onim organima koji trebaju da urade stvari koje su do njih. Dakle, prije svega istražni organ, tužilaštvo i sudska vlast donese presude. Oni smatraju da su ovo pravedne presude. Vidimo po reakcijama građana i ukupne javnosti za ovo nije ni pravda ni pravo. Osvrnimo se na protekla dešavanja u RS-u. SDP je na meti kritika zajedno sa Vojinom Mijatovićem. Je li pokret za državu, u stvari pokret za Dodika, kako se kaže? Pa dakle, na meti smo kritika oni koji nemaju ni poštansko sandučje u Republici Srpskoj, kome je samo naši povratnici tamo i građani, dakle, koji nisu desno orijentirani, služe za podkusurivanje između Čaršije i Marin Dvora. Dakle, ja vjerujem i u organe SDP-a i u pokret za državu da će napraviti najbolju stvar za državu u Bosnu i Hercegovinu, ali ne možete tražiti od pokreta za državu da glasa ovako ili onako, a onda vi sa Čaršije ili Marin Dvora ići u vijeće ministara zajedno sa Miloradom Dodikom. Ja očekujem ako pomognemo opoziciji, očekujem da se opozicijom onda i formiramo vijeće ministara. Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a, jučer je bio u Banja Luci. Da li je pokušao da malo smiri tenzije i situaciju, da ispravi možda nazovimo neku grešku? Dakle, nisam upoznao da je bio u Banja Luci. Mislim da je bio u Mostaru i da smo imali sjednicu predsjedništva, ali više ne znam ni koji je dan. Tako da mislim da ćemo u narodnom periodu, kako su i rekli, na organima SDP-a, predsjedništvu i glavnom odboru donijeti odluku. Ja očekujem lično da će ta odluka biti u interesu Bosne i Hercegovine i da se odmah razjasnimo. Ja ne vjerujem da je opozicija različita od vlast i na koji način kada su pitanje nacionalne pitanja i pitanja Bosne i Hercegovine, ali vjerujem da su različiti u onom dijelu, na primjer, zakon o sukobu interesa, uvođenja skenera u izborno zakonodavstvo i sličnih stvari. Tu vjerujem da opozicija jeste različita od Milorada Dodika. Kad smo spomenuli Mostar, da je bio i u Mostaru, i Konaković je bio u Mostaru, stalno su neke konsultacije iz dana u dan sa HDZ-om. Jeste li sigurni da bi na neki način mogla zaživjeti konačnici ta koalicija? Ja o HDZ-u mislim ono isto što sam mislio i prije izbora i vjerujem da se ljudi u SDP-u tako misle, ali u interesu države Bosne i Hercegovine, u interesu dakle implementacije onog povjerenja koje smo mi dobili. A mislim da je to zbir preko 300-400 hiljada glasova osmorke. Dakle, kada bi sabrali sve stranke, dakle, imali smo za gospodina Denisa Bečirevića oko 330 hiljada, dakle, između 300 i 400 hiljada glasova. I te građane ne smijemo iznevjeriti i odraditi svoj dio posla. Dalje, ja vjerujem da će HDZ odrađivati svoj dio posla, pa nisam neki preveliki optimista, ali vjerujem tamo gdje mi preuzujemo odgovornost da ćemo pokazati da se može drugačije i tako se trebalo raditi u prošlosti, pa će i oni građani koji glasaju za HDZ u budućnost razmisliti da li će takvim strankama davati glasove ili nekim progresivnim opcijama. Znate kako je to kod nas u Bosni i Hercegovini? Evo, do utorka i do potpisivanja sporazuma ima dana. Može li se desiti da neka stranka pokvari sve ono što je zamišljeno? Dakle, prvo se može se desiti da se pokvari sve do 2. decembra, do kada se biraju domovi naroda u skupštinama kantona Sarajeva. Vidjeli smo da mnogi zastupnici proklizavaju na tajnom glasanju i nikada se ne zna šta se tu može desiti prilikom izbora doma naroda. A i kada se izabere dom naroda, pitanje je da li će oni koji su izabrani u određenim blokovima ostati u tim blokova. Dakle, ključni proces i ključna tačka kada vidimo da li će, ne bih rekao koalicija, nego to partnerstvo za formiranje vlasti zaživjeti, jeste kada u 3 kluba naroda, po novim nametnutim Schmidtovim ustavu, dakle, budemo imali 11 minimalno Hrvata, Bošnjaka i Srba da predlože rukovodstvo Federacije Bosne i Hercegovine, a nakon toga potpredsjednik i predsjednik federacije, oni imenuju vladu koju jedan od domova parlamenta daje samo saglasnost. Još traju pregovori oko formiranja vlasti u kantonu Sarajevo. Kada možemo očekivati zvanični saziv formiranja vlade? Dakle, mi smo u trenutnu fazi pregovora oko Doma naroda i tu smo jučer predali liste za kanton Sarajevo. Nakon toga ćemo pristupiti formiranju federalne vlade, pa tek onda kantonalne, jer već sada sjedimo u vladi kantona Sarajevo. Vlada kantona je u tehničkom mandatu izrazito dobro radi. Veliki dio ministara će vjerojatno ostati isti, neki neće. Tako da je moja očekivanja samo u januaru mjesecu da ćemo intenzivirati pregovor oko formiranja kantonalne vlade, kada već bude jasna slika da li je formirana vlada federacije i da li je Stranka za Bosnu i Hercegovinu naš partner, dakle, i u federaciji i u kantonu Sarajevo, a moguće i na nivou države ukoliko kroz pregovore i on dobije nekog delegata u državnom domu naroda. Koga vi vidite kao premijera kantona Sarajeva?
Pa dakle, mnogo je opcija, ja sam to u mnogim razgovorima i govorio. Kada smo počinjali na proces 2018. na početku procesa niko nije vjerovao da bi mogao Edin Forto biti premijer, pa je na kraju izabran za premijera i on sigurno da ima šanse da bude premijer, možda iz nekih drugih stranaka, i zato i jesmo vladu kantona Sarajevo ostavili posljedno da vidimo šta će se desiti na višim nivoima, ko će biti premijer federacije, ko će biti ministri u vijeću ministara federalnoj vladi, pa ćemo tek onda formirati vladu kantona Sarajevo koja je stabilna i koju smo poprilično dobre temelje uradili u protekle 4 godine s onim prekidom od godinu i nešto dana, tako da je manje više važno ko će biti premijer kantona Sarajevo. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. A Tuzlanski kanton prvi u federaciji je formirao zakonodavnu vlast koju će ovdje činiti SDA i DF, a kojima će se do formiranja vlade Tuzlanskog kantona vjerovatno priključiti još neke stranke. O očekivanjima građana od nove vlasti te potencijalnim imenima u vladi pogledajte u narednoj priči. Pregovori i razgovori oko formiranja vlade Tuzlanskog kantona uveliko traju. Po našim saznanjima, stranci demokratske akcije pripašće mjesto premijera i 8 ministarstava, dok je Demokratska fronta dobila 4 ministarstva i mjesto predsjednika Skupštine. Finaliziramo mjere koje će se biti okvirne za 4 godine i za narednu godinu. Evo, već danas imamo neke mjere sa predstavnicima političkih subjekata, odnosno sa SDA, koje ćemo finalizirati, koje će biti u ekspozeu budućeg premijera. Tek poslije toga ćemo odrediti ministra za pojedine resore, mislim da tu neće biti nikakvih problema. Iako stranke ne žele pričati o imenima budućih ministara, uspjeli smo saznati da bi ministar obrazovanja mogao biti Ahmed Omerović, koji trenutno obnaša istu funkciju. Ministar unutrašnjih poslova ostaće Hajrudin Mehanović, a ministar privrede Edin Duraković, svi iz stranke demokratske akcije. Za ministra zdravstva najviše šansi ima DF-ov kadar Igor Hudić. Novi stari premijer Tuzlanskog kantona trebao bi biti Irfan Halilagić. Premijer će biti iz SDA. Mi još uvijek nismo na nivou organa donijeli stav, donijet ćemo ga, ali ono što mogu kazati da je Irfan Halilagić proteklih nekoliko mjeseci radio posao izvanredno i da zaslužuje da bude jedan od kandidata, jedan od ozbiljnih kandidata. Ako vlast u Tuzlanskom kantonu ne promijeni kurs dosadašnjih politika, građani ne mogu očekivati nikakav napredak, smatra Vehid Šehić. Fokus je do sada bio, dodaje on, na podjeli izbornog kolača, a obećanja su bila hrana svaki puta izvaranim građanima. Siti smo njihovih obećanja, da ne bi spominjao određene infrastrukturne projekte o kojima se govori 8 godina, o novim cestama, o mnogo čemu što su obećali, ništa apsolutno od toga nisu ispunili, tako da ništa posebno ne očekujem. Od vlasti već 3 decenije ne očekuje ništa ni Aljo Đilić. Ovaj ratni vojni invalid novac za operaciju sakuplja na ulicama Tuzle. Treba 20.000 da skupi, da bi išao za Tursku, da jednjaka uradi, da perši. Ovo me ne smije operca. Evo, dosta imam operacija, 14 operacija. Ni od nove vlasti Aljo nema nikakva očekivanja. Ma nema ništa od toga, sve je gore. I građane Tuzle smo pitali šta očekuju od nove vlade. Biće bolje. Bolje imalo. Da Bog da. Ništa ovo neće promijeniti, sve isto ostaje. Vlada Tuzlanskog kantona, po najavama iz stranke Demokratske akcije i Demokratske fronte, trebala bi biti imenovana do kraja godine. Glavni pregovarači Kosova i Srbije u Briselu postigli su dogovor o mjerama za izbjegavanje eskalacije, poručio je Josep Borrell, visoki predstavnik Evropske unije za vanjske poslove i sigurnost. Srbija će prestati da izdaje nove registarske tablice sa oznakama kosovskih gradova, a Kosovo će zaustaviti sve dalje poteze vezane za preregistraciju vozila. Borrell je poručio i da će uskoro pozvati obje strane da razgovaraju o narednim koracima. Sjedinjene Američke Države pozdravile su sporazum koji je postignut sinoć u Briselu između predstavnika Kosova i Srbije. Sporazum pozdravljaju i građani. Ako se stvari normalizovale, onda ja mislim da će biti nadalje u redu, da će se stvari poboljšati, da će se normalno živjeti. Ipak je za ovaj narod, što znači, dobro, ja nemam kola i to, ali koji imaju kola, koji će
Na Kosovu ipak ne mogu biti svi zadovoljni, poručuje tamošnji analitičar Fatmir Šeholi. Smatra da je u ovom slučaju Srbija odnijela pobjedu. Na Kosovu nismo baš zadovoljni načinom kako je sve ovo rezultiralo, obzirom da ovaj sporazum govori da te tablice, ilegalne tablice, i dalje će gravitirati po severu Kosova. I ne samo gravitirati. Jeste Srbija da je preuzela svoju odgovornost u smislu da neće proizvesti više takve tablice, ali jednostavno ti ljudi, koji 9000 njih koji imaju te tablice, oni će imati pravo na preregistraciju istih na iste te tablice koje su bile. Tako da nismo ništa učinili s time i mogu da kažem da sa ovog stanovništva, ovog sporazuma koji smo postigli juče, odnosno sinoć u Briselu, najveći pobednik, rekao bih, ovog puta je Srbija u odnosu na Kosovo. Žestoke borbe nastavljaju se na istoku Ukrajine, gdje Rusija vodi ofenzivu na prvim linijama zapadno od grada Donjecka, koji je pod kontrolom proruskih snaga. Snabdjevanje vodom je obnovljeno na lijevoj obali Kijeva i djelimično na desnoj obali, ali 70% stanovnika prijestolnice Ukrajine ostalo je jutros bez struje, saopćuje gradonačelnik Vitali Kličko. Ubrzo nakon ove objave stigla je informacija da je 15 ukrajinskih regija i grad Kijev ponovo dobilo struju. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda da nešto poduzme protiv Rusije zbog napada na civilnu infrastrukturu. Ujedinjeni narodi održali su hitnu sjednicu Vijeća sigurnosti zbog ruskih udara na ukrajinsku energetsku infrastrukturu, a prema pisanju Reutersa u toku je tajni sastanak Rusa i Ukrajinaca. Tu ne smije biti mjesta teroru, zato apelujemo na naše partnere za podršku u zaštiti našeg neba. Potrebni su nam moderni i efikasni sistemi vazdušne i protivraketne odbrane i zahvaljujem svima koji već pomažu. Nakon što je plitki potres magnitude 5,6 pogodio područje nedaleko od indijske prijestolnice Džakarte, pri čemu je poginulo gotovo 300 ljudi, radnici su počeli uklanjati posljedice klizišta zbog kojih je nekoliko sela ostalo izolirano. Spasitelji su od ponedjeljka uvečer pronašli 14 tijela zatrpanih u klizištu, a koji je prouzrokovan potresom, rekao je načelnik kopnene vojske general Dudang Abdurrahman, koji nadgleda radove na uklanjanju ruševina u pogođenom području. Među poginulima ima puno djece koja su stradala u urušavanju zgrada dok su bila u školi. Mostarci se spremaju za advent, baš kao i za novu godinu. Ove godine organizatori su ponudili zanimljive programe za sve generacije. Više u priči Nikoline Turić. Advent počinje 27. novembra paljenjem prve adventske svijeće ispred Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače, nakon čega će se održati koncert duhovne muzike u Velikoj dvorani, na kojem će nastupiti Sestre Husar. S druge strane, u novu godinu sve Mostarce kao i goste uvešće Željko Bebek. Gradonačelnik Mostara Mario Kordić kazao je kako je sretan što su članovi organizacijskog tima uložili velike napore u organizaciju ove manifestacije i što će ona imati dodatnu vrijednost u odnosu na prošlu godinu. Ove godine, decembar, će u gradu na Neretvi biti poseban. Ovim putem bih htio opet se pozvati sve Mostarke i Mostarce, sve naše drage goste, sve ljude u okruženju dobre volje koji će s nama zajedno proslaviti advent i družice cijeli 12. mjesec. Organizatori su se potrudili imati zanimljive programe za sve generacije. Poručuju kako će Mostar sijati više nego proteklih godina. Prošle godine je advent posjetilo 70.000 ljudi, a ove godine se nadaju većem broju, a na šetalištu su već počele pripreme. Polovicom prosinca krećemo sa
programom Uživo na pozornici. Svaku večer ćemo imati dva koncerta. Krećemo sa koncertom Ivana Zaka, kojega jako vole ovaj mladi. Kućica će krenuti, kako smo rekli, 4.12. rad će do 10.1. Biće od tradicionalnih domaćih jela pa do najkreativnijih mogućih u ovoj drugoj dimenziji slatko. Mostarce smo pitali da li se i na koji način pripremaju za nadolazeće blagdane. Kako mirovljenici. Šta očekujete? Skromno. Pa možda još malo rano. Nisam još, ali uskoro ćemo. Kao i svake godine, isto u raspoloženju, eto, u veselju nekom. Pored dobre muzike i jela, organizatori su se pobrnuli i za najmlađe posjetitelje. Djeca će moći uživati u klizalištu koje je besplatno za sve prvačiće, ali i u drugim sadržajima. Imat ćemo Luna Park prvi put ove godine. Dakle, Luna Park je besplatan za djecu. Sve škole mostarske i vrtići će se predstaviti svojim programima na pozornici Adventa. Sudjelovat će nam i Lutkarsko kazalište Mostar koje će izvesti nekoliko svojih predstava. A dječju novu godinu tradicionalno organiziramo 31.12. u podne. Dakle, bit će plesa, pjesme, glazbe. Nadamo se da će i ove godine Advent ispuniti očekivanja Mostaraca i posjetitelja. Željka Bebeka smo već spomenuli, ali ne izostavimo i drugu novogodišnju noć kada će ljubitelje dobre muzike zabavljati Adi Šoše i grupa Twist. Evropska svemirska agencija imenovala je svog prvog paraastronauta u značajnom koraku da se osobama sa fizičkim invaliditetom omogući da rade i žive u svemiru. Agencija koja obuhvata 22 zemlje odabrala je bivšeg britanskog paraolimpijskog sprintera Johna McFalla kao dio nove generacije od 17 odabranih za obuku za astronauta. McFall će učestvovati u studiji izvedivosti osmišljenoj kako bi Evropska svemirska agencija saznala koje uvjete je potrebno ispuniti da osobe s invaliditetom sudjeluju u budućim misijama. Dnevnik je završen. Više informacija potražite na našem portalu oslobođenje.ba. Doviđenje.